ponedeljak 16. maj. Eurosong je još uvijek preovlađujuća tema u regiji, ne samo u Srbiji koja se s razlogom bavi i ponosi svojom predstavnicom konstraktom. O ovoj muzičkoj manifestaciji se raspravlja i u Hrvatskoj i u Crnoj gori, čije se predstavnici nisu uspjeli izboriti plasman među finalistima. Eurosong se komentira i u Bosni i Hercegovini, koja iz financijskih razloga godinama uopće ne sudjeluje na ovoj evropskoj muzičkoj smotri. Jedan poznati i utjecajni sarajevski efendija, vjerski službenik, koji se obsesivno oglašava na društvenim mrežama, a mediji to redovno prenose, nije propustio atraktivnost i aktuelnost Eurosonga, pa je i on o njemu iznio svoj sud. Efendija je pobjedu Ukrajine iskoristio da upita zašto prije skoro 30 godina sličan podijeg nije napravila Bosna i Hercegovina sa, kako on kaže, odličnom pjesmom Sva bol svijeta. Efendija se ne usručava da otkrije razlog zašto je to tako. Citiram, mi smo muslimani, posjeća Efendija i dodaje, opet citiram, da Evropa nije toliko velika kako se čini. Čak su dva krupna simptoma propasti ove nacije, u ime koje on to bože govori, sadržana u ovom Efendijinom, pod navodnicima, objašnjenju. Prvi simptom je nacionalizam, a drugi je anti Nacionalizam, kao što je poznato, se uvijek hrani lažima i bez laži on se ne snalazi. Mohamed Fazlagić, prvi predstavnik BiH na Eurosongu, nije predstavljao nikakve muslimane, nego je predstavljao međunarodnu priznatu više nacionalnu državu. Dalje, on nije pobjedio kao što godinu dana nakon njega nije pobjedio, pobjedio ni Dejan Lazarević, ni godinu dana nakon njega Davorin Popović, koji su tokom rata predstavljali Bosnu i Hercegovini na Eurosongu ona Evropa za koju uvaženi Efendija reče da nije toliko velika da bi tolerirala i nagrađivala muslimane, samo deset godina kasnije, 2003. godine, za pobjednicu je izabrala, izabrala Tursku, odnosno njenu predstavnicu Sertab Erener. Evropa je pokazala širinu i kada je pjesmu Hajrudina Varešanovića Lejla dovela do trećeg mjesta, a putnike Edina Derška Lidovića na šestom mjestu. Pored notorno nacionalističkog diskursa i zatucanog antievropejstva, ovaj javni komentar uglednog i pritom popularnog Sarajevskog efendije reflektira još jednu sociopatološku pojavu. Riječ je o permanentnoj donatorskoj svijesti, neprekinutom traženju materialnih i drugih oblika nadoknade kojom politička i vjerska elita Bošnjaka 30 godina traži sadaku kao nadoknadu za patnju njihovog naroda i tvrdi da je, da je svak uvijek i vazda nešto dužan. Pobjede na Eurosongu se međutim uglavnom ne dijele po kriterijima žrtve i empatije, nego nekim drugim, među kojima se ponekad nalaze i oni muzički. Tačno je, tačno je da je tragedija Ukrajine natjerala na solidariziranje cijelu planetu pa i Evropu, ali je također istina da je njihova pobjednička pjesma na Eurosongu bila izvaredna. I tu se priča završava. Utrak, 17. maj. Leteljca Jasmila Žbanić zatražila od Sarajevske policije zaštitu nakon ružni prijetnji koje su ju upućene na društvenim mrežama. Prijetnje i uvrede uslijedile su nakon što je nagrađivana rediteljca predružila se zahtjevu da se tačno utvrdi broj ubijene djece tokom četvrogodišnje opsade Sarajeva. No, umeđu vremenu, njeni protivnici nisu joj samo prigovorili zbog tog angažmana, nego su sa zakašnjenjem osporili i kvalitet njenom filmu Kvavadi Saida, koji prema njihovom mišljenju nije na adekvatan način prikazao u tragične dimenzije i sve aspekte srebreničkog genocida. Ko i u nekim drugim slučajima u kojima se izvodio orkestrije javni linč na doslovno, čije mišljenje je bilo drugačije, zastrašujuća je u ovom slučaju sinhroniziranost između samoproglašene kvazi elite i rulje sa pozemnih društvenih mreža koja vrijeđa, ponižava, prijeti čak i likvidacijom. I jedni i drugi Irulja rulja i elita su se služe istim kvazi argumentima, surovim dogmama, dokazujući svoj patriotizam i dovodeći u pitanje ispravnost i dobre namjere svojih protivnika koje treba uništiti. Ovih dana kada se obilježava 60. godišnjica filmskog remek dijela PUM, posjeća se na mnoge zanimljivosti vezane za njegov nastanak. I među ostalog i na epizodu u kojoj scenarista Kuma, pisac Mario Puzo, prije početka snimanja filma odnosi svoj scenariju glavnim šefovima američke mafije, tražeći njihovu saglasnost za početak rada na filmu. Jedan od uvjeta koji je scenaristi Puzu i reditelju Francis Ford kopoli postavila mafija, bio i taj da, da se ne smije koristiti termin mafija u, u filmu. Sličan postupak je primjenjivan u kinematografijama real socijalizma. je se dojem da se unutar poratne ratno-profiterske strukture u BiH, koje ima suglje od politike, nevladenog sektora, medija, vjerskih struktura, pokazuje se slična ambicija. Da i oni arbitiraju u prosjenju šta jeste, a šta nije podobno, da vrate na mala vrata patriosko-cenzorske makaze represivnu praksu za koju smo mislili da je odavno protjerana sa ovih prostora. Ako se ti primitivni polcajci duha tako odnose prema najboljoj evropskoj raditeljici i najboljem evropskom filmu u prošloj godini, šta tek treba očekivati oni autori koji nizme i zanemaju reputaciju, ugled i mogućnosti kakve ima Jasmila Žbanić. To što Jasmila Žbanić osvojila Zlatnog medvjeda u Berlinu ne obezbeđaju status zaštićene svete krave, poručuje jedan od najglasnijih ideologa bošnjačkog patriotskog realizma. Ne znam da li su oni njegovi ratoborni epigoni koji šalju prijetnjeće poruke jasmili, čuli za imena Džafara Panahija i Mohameda Rasouloha. Jedan i drugi su režiseri, iranski režiseri. Jedan i drugi su osvojili Zlatne medvede na Berlinskom festivalu. I za jednog i za drugog su vlasti njihove države Irana ustanovile da nisu svete krave, pa su ih osudile na manje ili veće zatorske kazne. Jedan i drugi snimaju filmove u ilegali. Nekima su u Bosni i Hercegovini sviđa takva kontrola i cenzura u ime viših nacionalnih i vjerskih ciljeva. Prije 25 godina na planini Pogorelci je resformiran teroristički kamp na kojem su renomirani instruktori iz Irana obučavali bošnjačke policajce veštinama poput dizanja uzrak zgrada, likvidacije političkih protivnika, policajaca, novinara. Da nisu američki specijalci prekinuli tu nastavu i pohapsili iranske instruktore i bošnjačke polaznike, Moguće je da bi domaći učesnici u nekom drugom semestru naučili od iranskih instruktora kako se obračunavati sa neposlušnim umjetnicima sa akcentom na filmske režisere. Srijeda, 18. maj. Na jednoj televiziji se prikazuje sasvim solidan američki film LBG posvećen američkom predsjedniku Lyndonu Johnsonu koji je kao podpredsjednik u Bijelu kuću uselio nakon ubijstva Johna Kennedyja. Johnson nije bio miljenik Kennedyjevih, ali im je trebao zbog ugleda koji je uživao među južnjačkim srnjačkim stanovništvom. Johnson svom biračkom tijelu, američkim afroamerikancima, nije ostao dužan za lojalnost na izborima. Autor je ni za reformi kojima su prava crnaca radikalno poboljšana. Podsvecimo se riječi o početku 60. godina prošlog stoljeća. Jedan drugi holivudski film, Zelena knjiga, koji je dobio Oscara prije četiri godine, na primjeru velikog crnačkog muzičara, muzičara Dojna Širlija, koji ne može putovati svim američkim cestama, ni se stupati u svim dvoranama, spavati u svim hotelima, govori o rasnoj diskriminaciji toga vremena. Presnik Johnson u filmu traži od jednog velikog industrialca da zaposli veći broj crnačke radne snage, uslovljavajući ga dodeljivanjem unosnih javnih poslova. Ovaj mu odgovara da je to dugoročno opasna reforma i pogibeljan trend, jer bi se vremenom crnci mogli preuzeti poslove bijelcima i istisnuti ih iz mnogih privrednih i društvenih aktivnosti na koje su stojećima bijelci imali monopol. Šest decenja kasnije taj srad dobio je u Trumpovoj Americi institucionalnu formu kroz takozvanu teoriju razmini, koji je, kako piše časopis Guardija Novih dana, postao ideološka podloga širijeg populističko-nacionalističkog populističko pokreta. Desni populisti optužuju demokrate u Americi da provode zamjenu stanovništva, tako što migrantima potiskuju starosjedlačko-bilačko stanovništvo i prave demografsko-izborni inženjering. Desničarsko-populistička teorija zaveje koja se temelji na strahu od razmjene naroda nekako se iz SAD dokotrljala i do Milorada Dodika, a on ju je perpetuirao i predstavio na najprizemniji mogući način. U čestici koji je ovih dana uputio mađarskom premijeru Viktoru Orbanu, povodom njegove pobjede na izborima, član predsjedništva BiH fokusirao se na Orbanu doprinos borbi protiv ilegalnih migranata. Evropa, piše Dodik, odobrenim migracijama radi na ukidanju svoje biološke budućnosti zasovane na kršćastnim vrijednostima i načelima. Zatvoren citat. On mađarskom premijeru odaje priznanje što je njegova zemlja, citiram, našla pravi, pravi, biološki, pravi način biološkog obnavljanja nacije kroz pojačani natalitet. Te vrijednosti je Republika Srpska prepoznala kao svoje i provodi u granicama svoje mogućnosti, poručuje Dodik u čestnici Kada ovakav rasističko-fašistički to ne bi ukazivao na ozbiljan poremećaj onoga ko piše i izgovara, to bi pismo i njegove poruke bio idealan materijal za beskrajno duhovito šegačenje. Gdje su zapravo ti migranti? Kamo nestaduće ti silni moderni okupatori koji, su, koji danas žele naseliti Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu u celini. Gdje su ti stražni zavojevači koji žele pretumbati ovdašnji demografski poredak i nacionalno-rasni identitet? Od stotina hiljada nesetnika koji su protekli godina protutnjali kroz BiH, ni sa njih nije izražila želju da se ovdje trajno nasili ili da zatraži azil. De, deficit na današnjoj planeti, broj onih, makoliko bili nesretni, ugnjeteni i proganjani, koji bi se želio mijenjati i, domini, i dominirati nad Srbima, Hrvatima i Bošnjacima u BiH. U prvi pet mjeseci ove godine Bosnu i Hercegovine je 5000 mladih ljudi. Otli su na zapad gdje će neko nad njima, da parafraziram Dodika, biološki dominirati, ali će ih ekonomski održavati na životu njih i njihove familije. Četvrtak, 19. maj. Hapšenje i sudski procesi koje se posljednji nekoliko mjeseci provode i u su središte nalaze osobe koje su donedavno bili simboli i uzori privatizacije, reljefno pokazuju kako su tekli centralni i najunosniji tokovi privatizacijskog pustošenja ovdašnje ekonomije i društva. Zadržimo se samo na, osu, na suđenju za mešetarenje imovinom Union Investa i čelnim ljudima Bosna Lijeka. Riječ je o vrlo srodnim poslovnim poduhvatima, čak se u oba slučaja kao sumničenju pojavljuju neki isti akteri. Privatizacija u BiH započeta po modelu Ante Markovića, bivšeg savjeznog premijera, sa podjelom dionica radnicima, nasilno je prekinuta četverogodičnim ratom i nastavljena po njegovom završetku. Realno, ni prije rata, a pogotovo nakon njegovog okončanja, nije postao sloj bogatih pojedinaca koji bi svojim novcem privatizirali velike firme i investicijama osigurali njihov razvoj. Soga se kao glavni akteri privatizacije pojavljuje management kompanija koji ih privatizira novcem samih tih firmi. Tim novcem direktori, nasljeđeni inače iz bivšeg jednopartijskog komunističkog sistema, kupuju dionce od radnika nerijaz koji ih uslovljavajući radnim mjestima. Ova struktura potom pravi različite aranžmane sa predstavnicima državnog kapitala po pravilu krupnim straničkim kadrovima, korumpiraju ih, zapošljavaju straničke kadrove, daju im novac i tako sebi osiguravaju odriješene ruke za samostalno upravljanje firmom i lično i porodično obogaćenje. Umjesto svježijeg novca domaćih i in stranih investitora, profitabilne firme se privatiziraju vlastitim sredstvima. Tu se pojavljuje jedna donedavno nevidljiva i nedodirljiva struktura takozvanih burzovnih mešetara, hartijama od vrijednosti, trgovaca, dioncama, koje stvara sloj nevjerovatno bogatih pojedinaca i ortačkih grupa, čije je porijeklo imovine majstorski zatamljeno. Primjeri propasti fabrike Duhana, meštarenje imovinom Union Investa, teško razumljive poslovno-finansijske operacije vezane za Bosalijek, na svjetlo dana su istresli mračne tajne ovlašnjeg, kako je to nekad neka davno pjevala grupa LVG Kurtović, čarobnog svijeta privatluka. Pitanje je samo hoće li se sudski procesi hoće sudski proces moći donijeti išta više osim moralne satisfakcije onim obespravljanjim radnicima, ali i novinarima koji su godinama i decenjama uz ozbiljne posljedice otvarali, otvarali te mračne pandorine kutije kriminala, pljačke pa i brutalnih zločina. Petak, 20. maj. Kada nekod 27 godina nakon okončanja rata u BiH i Dejtonskog sporazuma, u zapadnim diplomatskim centrima crta nove karte teritorijalne podjele BiH, to se ne može doživjeti i ni niti shvatiti kao dobronamiran i prijateljski čin. Upravo to je uradio premijer Hrvatske Andrej Plenković, koji je uz pomoć karata za 15 minuta objašnjavao bristavskim činovnicima prirodu problema u BiH. To je jučer izjavio David McAllister, visokorangirani europarlamentarac, koji je nazočio okruglom stolu kojeg je u Evropskom parlamentu organizirala njegova Mekalistarova kolegica i navodno bliska prijateljica Željana Zovko koja je ujedno i stranička kolegica premijera Plenkovića. Gospodinica Zovko je na okrugli stol o izbornim u izbornom zakonu pozvala nekolicinu svojih prijatelja i isto mišljenika iz Mostara. Nakon što je video snimak sa riječima Mekalistara naišao na oštre reakcije, zastupnica Željana Zovko ga je povukla sa svoje društvene mreže. Potom je optužila sarajevske medije da su cijelu stvar predstavili u ružnom svjetlu i mrzilačkom ozračju. Ako može neku povuku iz ove po nju neugodne epizode izvući Željana Zovko, onda bi to bilo da u budućnosti na slične okrugle stolo i debata potrudi se i pozove nekoga iz Sarajeva, Banja Luke, Bijeljine, a da se ne bi špekuliralo i nagađalo što se zbilja govorilo i što se zaista dešavalo. Ako neki evropski diplomata pak ima razloga i osnova da se ljuti na sarajevske medije i javnost, onda je to njemački europarlamentarac Josip Juratović, protiv kojeg se pokrenula neprilična medijska i politička hajka. Rijetko je ko, koji zapadni političar posljednjih godina bio predosretljiv, nagodan i blagonaklon prema ovdašnjim novinarima, pa i BiH kao državi, na način na koji je to bio Juratović. Sada je uzet na zubu bošnjačkih lovaca na greške i glave, jer traži da se u rezoluciji Njemočkog bundestaga promijeni jedna rečenica. Navodno traži da se uz Milorada Dodika i Dragana Čovića, koje naziva rušiteljima BiH i Sarab separatistima, u rezoluciju navede da rešavanju prilika u našoj zemlji otežava i nacionalizam Bakira Izetbegovića. Po logici već uhodani scenarijima medijske satanizacije i hajke stranački falangi, može se očekivati da Juratovića, na Juratovića uskoro kidišu boračka odruženja, žrtve rata, nezavisi nasilnici sa društvenih mreža, aktivi mladih ženske organizacije SDA. Jer kako po Bogu neko može Bakira Izetbegovića optužiti za nacionalizam? Pa on je dokazani borac protiv istog i pritom zagovarač građanskih pozicija Evropske unije. Ali Zadbegović je istovremeno i onaj koji mjeru nečeg domoljublja i lojalnosti državi mjeri posjetama džamijskim i vjerskim manifestacijama, što baš i nije vrijednost građanskih društava. Prije četiri godine uoči izbora 2018. godine članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Čuović, Ivanić i Izadbegović posjetili su njemačku kancelarku Angelu Merkel u Berlinu. Ona je tokom razgovora upitala Izetbegovića zašto organizira stranički mitir, miting turskog predsjednika Ređapa Tajpa Erdogana u Sarajevu sa kojeg će se turski aristokrata obračunati i svađati sa Evropskom unijom. Izetbegović je naozna da on sa tim događajem nema ništa. Samo dan-dva kasnije, sa pozornice u dvorani Zetra, u sasvim opuštenoj porodičnoj atmosferi, on je pozivao Turke da glasaju za Erdogana. U ozbiljnim državama i zrelijim demokracijama se to ne zaboravlja, nego se pamti, a vrlo često i sankcionira. Ako je jedini grije Josipa Juratovića, njemačkog parlamentarca i evropskog parlamentarca, taj što je lidera stranke demokratske akcije nazvao nacionalstvom, onda treba znati da to isto u Izetbegoviću misli barem polovina pripadnika njegovog bošnjačkog naroda. Subota, 21. maj. Denisa Bećirevića, člana SDP-a, danas je podržalo desetak stranaka kao kandidata za budućeg člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Opće je mišljenje da bi na oktobarskim izborima on mogao pobijeti najozbiljnijeg rivala, Bakira Izetbegovića, lidera stranke demokratske akcije i što bi se reklo policijskih žargonom povratnika, povratnika u predsjedništvu BiH. Većinovićeva kandidatura i široka podrška koja je prati otvorila je nekoliko pitanja od kojih bi izvojio dva najčešća. Prvo, da li su stranke takozvane trojke mogle istaknuti drugog i vjerljivijeg i prepoznatljivijeg kandidata i drugo kako će se sve to reflektirati na kandidaturu Željka Komšića budući da se njegovo i Bećirevićevo biračko tijelo u velike preklapaju. Bećirević je u bosansko policiji politici prisutan skoro čitav posljeratni period i javnost je dvije i pol decenije mogla pratiti njegov put i sazrijevanje od golobratog perspektivnog perspektivno mladića iz Tuzle do sredovičnog političara i univerzitetskog profesora teško da bi se i analitičari i, i predstavljali političkog života u BiH mogli sjetiti bilo, bilo koje poli, njegovog političkog poteza, inicijative, poruke, a o ozbiljnim projektima da i ne govorimo. Pamtimo ga po konfekcijskom, nerijetko irritantnom patriotizmu, poznat je isključivo po izjavama koje su češće bile parole i birokratske fraze, nego produkt zrelog političkog promišljanja izborna matematika prethodnih izbora jasno pokazuje da bi na njima zajednički kandidat nekoliko opozicijalnih ili građanskih stranaka za člana predsjedstva bez problema pobjedio kandidata stranke demokratske akcije. Bakir Izetbegović je u zgradu predsjedništva prvi put skročio nogama prije 32 godine. Tada kao savjetnik svoga oca, a kasnije kao član predsjedništva, provio je u zgradu toj zgradi više od dvije i pol decenije nije nikakva tajna da su suverenitet i politička samostalnost Šefika Džaferovića kao člana presništva bili prilično ograničeni utjecajem i politikom svog straničkog šefa Izetbegovića. Vrijeme je da se kolektivno rukovodstvo BiH nakon toliko decenija obilježenih najtežim mogućim događajima odvoji od teške i dugačke sjenke familije Izetbegovića. Nije tajna da se lider SDA prije četiri godine opredijelio za Džaferovića za tek onda kada mu je iz ozbiljnih međunarodnih državnih centara poručeno da bi njegov prvobitni plan da ga naslijedi supruga Sebija bio politička drskost sa lišena bilo kakvog ukusa i odgovornosti. Neko je nedavno primijetio da se vladajuća bošnjačka familija ili dinastija u toj mjeri srodila sa kabinetom u predsjedništvu da ga doživljava kao vlastiti porodički dnevni boravak. Eventualna pobjeda Denisa Bečinovića nije će predstavljati bitan dižavničko-politički diskontinuitet, u odnosu na vrijeme Izetbegovića i njihovi Izetbegovića i njegovi stranički marioneta ali bi mogao ako ništa drugo zonjeti psihološko emotivno rastrećenje i olakšanje u javnosti mogao bi signalizirati da je stigao kraj jedne epohe i da neće biti povratka porodičko stranačkom parazitiranju po kabinetima ambasadama javnim institucijama Nedjelja 22. maj. Vladika Grigorije, nekadašnji hercegovački, a posljednjih godina vladika eparhije Dizeldarpske, navikao je svoje vjernike i javnost na različite iznenađenja i kontroverzne postupke i izjave. Po svemu su svim tim obiluje njegova autobiografska knjiga koja uskoro izlazi iz štampe, a čije dijele objavlje Beogradski magazin Nedeljnik. U prvom objavljenom dijelu Vladika Grigorije, čije inače prezime Đurić, piše o prvim danima rata u Bosni i Hercegovini, koji ga je zatekao na službi u Beogradu. Vladika se brinije za sudbinu svoje porodice i svog rodnog sela Planini, Planince, koje je smješteno u općini Vareš. On obilazi sve institucije, vojne štabave u Beogradu, kumi i moli da se vojnički pomogne njegovom selu i mještanima i uglavnom nalazi na zijed šutnje. Obraća se generalima u generalštabu koji mu otvoreno kažu da se njegovo selo ni cijeli taj dio BiH oko Vareša i šire, ne nalazi na njihovim vojnim planovima. Potom se vladika Grigorje obraća pripadnicima paravojne jedince Vojvode Vojislava Šešelja. Grigorje Šešelja naziva policijskim doušnikom i lažnim Vojvodom i prisjeća se predrati iskustava kada je prisustovao skupovima koju u Beogradu organizirao Šešelj, a posle koji su svi pa i vladika Grigorje bili hapšeni, a samo se Vojvoda i njegovi najbliži saradnici ostajali na slobodi. Šešeljevi dobrovoljci pitaju zabrinutog vladiku ima li, on, ima li para u tom njegovom selu u Bosni, pa kad čuju da nema, počinju ga ismijavati. Vladika prisutuje i polutajnim sastancima opozicije na kojima se razlabaju velike svjetske teme i tek u svoj usput nezainteresirano neko dotakne rata i stradanja u Bosni. Vladik Teka Grigorije o tome rezignirano piše, citiram, Za to vrijeme, moji prijatelji, moj brat, moji prijatelji, moje selo, moj grad, strepe i čekaju, spremni da se biju, da odbrane svoje gole živote. Slušaju vijesti na tranzistorima, ne bi li čuli neku riječ koja će ih spasti ili makar razriješiti neku nepoznanicu. Zatvoren citaz. Za to vrijeme, piše uznemireni vladika Grigorije, dvojica ljudi u čim je rukama sudbina svih nas, Franjo Tuđman i Slobodan Milošević, citiram, sastaju se i razgovaraju u Karadjordjevu. Da li oni imaju ikakvu svijest o ljudima u mojoj planinici, ili nečim drugim planinicima. Dvojica iz Karadžorđeva Milošević i Tuđman zaključuje vladika Grigorije. Citiram, možda nisu razmišljali ni globalno ni lokalno. Oni su možda biti razmišljali o istoriji i o trenutku kada im se ukazala prilika da je sami pišu. Ispisali se, kažu, crtajući mape na papirnim salvetama. Zatvoren citat. Piše je Vladika Grigorije u svojoj uzbudljivoj, provokativnoj autobiografskoj ispovijesti.